1. decembar je Svetski dan borbe protiv side. Mi danas, 29. obeležavamo Svetski dan borbe protiv side. Naravno, u koordinaciji sa Nacionalnom kancelarijom za borbu protiv AIDS-a. Ovde u opštini Vračar učesnici su Dom zdravlja Vračar, Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata i specijalna bolnica za bolesti zavisnosti. Svako iz svog domena imaće propagandni materijal, promovisaće zdrave stilove života, a studentska poliklinika, bivša sadašnji Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata, promovisaće besplatno danonoćno testiranje na AIDS. U samoj opštini, velikoj sale, 6 osnovnih škola Vračara takmičiće se u znanju šta znam o sidi. I najbolji će dobiti nagrade. Šta mislite, koliko je to značajno za osnovce koji završavaju? Izuzetno značajno, opština Vračar se zalaže za preventivni rad među omladinom i decom i inicijatori su uvođenja zdravstvenog vaspitanja u osnovnim školama.